A jutro su sa nama i dragi gosti nam iz Švajcarske, članovi fudbalskog kluba koji nosi naziv Republika Srpska iz Ciriha. Milivoje Đukić, predsjednik fudbalskog kluba Republika Srpska. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro nam došli. I bolje Goran Novaković, potpredsjednik istog kluba. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našli. Pa, evo, zaista je lijepo vas vidjeti ovdje u Banja Luci. Otkud u Cirihu klub koji nosi naziv Republika Srpska? Pa mogu reći da je to bilo i teško tad i osnovati taj klub pod tim imenom. Da. Ali eto, igrom slučaja, naš taj koji je osnovao Ljubo Nikolić, kad je osnivao taj klub, našao je još jedan taj stari pasoš gdje je još stajalo Republika Srpska na njemu i tako je uspio da osnuje taj klub. Da, Gorane, riječ je o klubu koji vodi naša dijaspora, ali tako i okuplja uglavnom članove koji jesu oni koji čine dijasporu u... Da, članove iz Republike Srpske i Srbije, da kažemo 95% slučajeva, pardon, Srbe i srpsku djecu, gdje je i cilj da tu djecu skupimo na neki način na tom jednom mjestu, da ih malo okrenemo ka sportu, da ih malo okrenemo ka našoj tradiciji, ka našim državama. A i fudbal nam je tradicija. A i fudbal je tradicija, naravno. Fudbal nam je tradicija i tekako. I u tom smislu naši ljudi vole i to je dobro da se nalaze da bi upravo ova djeca i progovorila jezik sa svojim sunarodnicima, družili se na neki način, zadržavali ono što oni zapravo izvorno i jesu. Da, upravo tako. Jer sa tom djecom je uvijek, treba ih negdje upraviti malo isto neke pute, inače ta djeca, Cirih kao isto nije mali grad, i onda svašta se dešava u tim isto tako malo većih gradova i onda da ih malo isto, onda ipak imamo tu malo na oku. Jasno, i to je lijepa i dobra stvar. E sad, rekao ste u nekom trenutku najveći broj djece je, dakle, srpske djece iz Republike Srpske i Srbije. Kojih još imate? Pa dobro, imamo Švajcaraca, jedan, dva su ovako, ali... Ali uglavnom srpska djeca. Uglavnom srpska djeca. I kakvi su fudbaleri? Bilo. Učimo ih da budu dobri fudbaleri i dobri ljudi. Ima dobrih fudbalera, ima stvarno djeca, ima talenata. Imamo, što je za nas veliki uspjeh, inače u dijaspori, da imamo i ženske reprezentacije. Inače, klub je, da kažemo, veći klub. Jedini smo u svijetu koji nosimo ime Republika Srpska, moram to da kažem. A najveći smo u Evropi koji po broju članova, po broju selekcija. Imamo 9 selekcija od juniora do veterana. Znači, jedni smo, u stvari, najveći smo srpski klub u Evropi. Koliko je to ukupno članova? Oko 300 članova trenutno imamo. Pa to je impozantan broj. Znam mnogo klubova koji nemaju 300 članova. Pa dobro, i mi se trudimo. Trudimo da to... Tad kada je klub osnovan bio, bila je samo jedna selekcija, napravili su jednu, ali eto sad ipak 24 godine postojanja kluba su kako postoji, onda je polako se taj broj i diži gore. I u kojim ligama zapravo učestvujete? To su regionalne lige koje se igraju. To je četvrta regionalna liga gdje naša ta prva ekipa učestvuje. Četvrta regionalna liga u Cirihu. Da. Kakvi su uspjesi, rezultati? Pa tu smo u sredini negdje. Bili smo i bolji prije nekih godina, pa smo ispali iz treće u četvrtu, ali nadamo se da ćemo se ponovo da vratimo tamo. Dobro. Ko je trener, Goran? Trenera imamo puno. Imamo trenere svih selekcija, imamo trenera. Trener prve ekipe nam je Nemanja, dječko iz Srbije koji se nekad profesionalno bavio fudbalom. Igrom slučaja njega je put doveo u Švajcarsku, tako da je kod nas i stvarno zaslužen i dobar momak, dobar trener. Zadovoljni radom i trudom i nadamo se da ćemo vratiti se na stepenicu gdje smo bili. E sad, došli ste ovdje kod nas, susrećete se, odnosno već ste se susreli, je li tako, s Prijedorom? Sa gradom Prijedorom, da. Aha, da. Utakmica sa Rudarom, sa Borcem. E sad, to su respektabilne ekipe. Kako je bilo u Prijedoru? U Prijedoru je bilo fantastično. Ovom prilikom da se zahvalim gradu Prijedoru i klubu Rudar koji nas je dočekao, koji su sve organizovali. Imamo, da kažemo, lijepe uspjehe.
imamo pozitivne rezultate, što bi rekli 0-0. Imali smo dvije selekcije koje su igrale djeci, najmanje djeci. Ovdje su to petlići, jel tako, kod nas su to F juniori. I D, ne znam, ovdje kod nas su D, ovdje su starija generacija petlića. Najmlađi su pobijedili, a ovi mali, malo veći su izgubili. Tako da smo pozitivni, da smo ostali na nuli ravnopravni što se tiče jučerašnje utakmice. Da. A danas, borac? Pa, jedan dobar protivnik, a nadamo se da ćemo se i mi uspjeti da izborimo sa ti. Da, osim toga što ćete danas se susresti sa našim borčevcima, i kod predsjednika ćete, je li tako, na prijem? Da. Interesantno je, predsjednik vas već godinama podržava. Pa dobro, to je, da se zahvalim isto ovom prilikom Ministarstvu sporta i predsjedniku, i predsjedniku isto na ovom dočeku isto ovdje u Banja Luci pozivu, jer to je isto bilo s njihove strane. I onda, ali kad smo i mi jedini pod tim imenom, onda bi... Onda je logično. Da, logično. To bi trebalo, da. Da. Koliko vas je došlo zapravo u Banja Luci? Pa nas je došlo sad 84. Mm-hmm. Dobro. U Banja Luci. To u ovim različitim kategorijama... Došlo je i roditelja koji su u pratnji djece svoje, a i naravno i djece tu ima negdje. Idete li svi na prijem danas? Idemo svi na prijem. O, vrlo lijepo. Onda će u palati je prijem, jest, je li tako? Jest. Onda će biti vrlo, vrlo veselo. A utakmica je prije ili poslije? Utakmica je prije. Prije? Od koliko? U 11 sati imamo utakmicu na stadionu, na pomoćnim terenima od Borča. Lijepo. Pa onda evo da pozovemo sve one koji su u Banja Luci i koji mogu, koji imaju vremena da dođu na Borčev stadion, dakle da pogledaju utakmicu između fudbalskog kluba Republika Srpska iz Ciriha i naravno Borca iz Banja Luke. Koliko će to biti utakmica? Isto ovako će jedna je utakmica. Danas je jedna utakmica u planu od 11 časova, a to je utakmica naši B juniora. To su već, da kažemo, djeca koja sljedeći ili na dvije godine dolazi u prvu ekipu. 15-16 godina. 15-16 godina. To su oni, sada kažemo, već da se igra lijep futbal. Igraju sa vršnjacima? Da. Sa vršnjacima. Pa da vidimo ko je bolje. Da vidimo gdje se bolje igra i koji su jači. Tako je. Hvala vam puno što ste došli u jutarnji program. Evo, malo da vas predstavimo. Ja se iskreno nadam da će biti prolaska u neke veće lige i u Švajcarskoj, a i da vas vidimo i na ovim nekim evropskim terenima. Ja se nadam da ćemo. Također i mi. Bilo bi lijepo navijati za vas. Jeste. Hvala vam puno. Hvala i vama. Hvala vam lijepo. Hvala i vama.